Nakon turnira u malom fudbalu, promocije zbornika radova, otvaranje izložbe ratnih fotografija i svečane akademije, manifestacija Dani tuzlanskih jedinica, koju je proteklih dana zajedno organizovalo nekoliko boračkih udruženja, završena je zvaničnim otkrivanjem spomen obilježja uz prigodan program na platou Slana Banja, posvećenog tuzlanskim brigadama iz perioda agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992-1995. Godina. Prema riječima predsjednika organizacionog odbora manifestacije Redžepa Muratovića, najvažnije je da se o Tuzli širi istina, koja je i u najtežim vremenima bila primjer drugima. Ovo danas je veliki dan za nas, za tuzlanske jedinice. Vidjeli ste evo da smo dobili oko 300 djece i imamo stvarno veličanstven da konačno otkrijemo spomen obilježje, znači, svim tuzlanskim jedinicama ranga brigade. I da naglasim da iza ovog spomen obilježja stoji 22.000 boraca koji su prošli kroz 5. operativnu grupu, kasnije 25. diviziju. Mi, evo vidjeli ste juče po onom događaju, nama je samo bitno da se o Tuzli priča istina. Znači, da smo imali multietnične jedinice, da smo se borili isključivo protiv agresora, da ni jedan pripadnik nije odgovarao za ratne zločine, što nam je vrlo bitno. Tuzla je pokazala pravi primjer kako se treba boriti za odbranu Tuzle i za odbranu Bosne i Hercegovine. Kako je ovom prilikom kazao tadašnji komandant operativne grupe 5, a potom i drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, penzionisani general Sead Delić, 16. maj je poseban dan jer je tada osnovana prva tuzlanska brigada, ujedno prva u armiji Republike Bosne i Hercegovine, te što su tada svi potencijali ovog dijela Bosne i Hercegovine stavljeni u funkciju odbrane. Evocirajući uspomene nakon 32 godine, srećan sam i ponosan, pomalo i tužan, srećan i ponosan što smo ostvarili sve strateške ciljeve u periodu 92-95. počevši od toga da smo sačuvali opstojnost države Bosne i Hercegovine, da smo obnovili državu Bosnu i Hercegovinu, da smo stvorili oružane snage, da smo stvorili uslove da se nikad više ne ponovi 92. godina. Ponosan sam i na ovu omladinu i na sve ove koji su organizovali da se sjetimo naših šehida i poginulih boraca, da odamo priznanje onima koji su dali najviše što su mogli dati, a to je svoje živote, i što na ovakav način općina Tuzla, a i kanton i celokupan kanton sa svim opštinama veoma dobro organizuju i sprovode u djelo i evociraju uspomene na ovaj period koji je najznačajniji u novijoj istoriji države Bosne i Hercegovine. Na svečanosti otkrivanja spomenika tuzlanskim brigadama prisutnima se obratio i gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Dokaz postojanja spomenika na jednom mjestu, kao što ste rekli, za 22.000 boraca jeste i naše groblje, mezarje djeci koja su poginula 25. maja i gdje mi toliki broj tuzlanki i tuzlaka i drugih građanki i građana cijele Bosne i Hercegovine dolazi da oda poštovanje toj našoj mladosti. Isto tako, izgradnja ovog spomenika će nas sve ponovo vezati u velikom broju da svake godine 16. maja obilježavamo dan jedinica koje su branile Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je veoma bitno da svi zajedno jedinstveno obilježavamo ovaj dan, obilježavamo i dajemo zahvalnost našim patriotama, našim hrabrim braniteljima koji su položili svoje živote, koji su dali dijelove svoga tijela, koji su ostali nakon rata demobilisani, ali i svim drugim građankama i građanima koji su proživljavali sve one golgote rata 92. i 95. U programu na Slanoj Banji je učestvovalo i oko 300 učenika osnovne škole Jala, a druženje svih okupljenih ovim povodom nastavljeno je na kompleksu Panonskih jezera.